Dan državnosti Bosne i Hercegovine u četvrtak 24. novembra će biti obilježen u Kalesiji. U petak 25. novembra organizovan je pohod na Lisaču i obilježavanje 28. godišnjice, jedne od najveličanstvenije pobjede kalesijskih gazija i armije Republike Bosne i Hercegovine. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Kalesija pridružit će se obilježavanju Dana državnosti Bosne i Hercegovine i sa predstavnicima općine Kalesa i predstavnicima vjerskog, političkog i društvenog života položiti cvijeće na centralnom spomen obilježju u Kalesiji. Moramo državu Bosnu i Hercegovinu promovisati raznim događajima i tako dalje, a posebno 25. novembar koji je Zavnobihđe je donio odluku da Bosna i Hercegovina nastavlja svoju državnost. To su bila teška vremena 1943. Pošto je Zavnobih donio odluku u Mrkonjić gradu, dva dana kasnije Avnoj u Jajcu je potvrdio, znači cijela Jugoslavija potvrdila je da je Bosna i Hercegovina će biti funkcionalna država, federativna narodna republika Bosna i Hercegovina sa svim obilježima države, svoje izvršno vijeće, svoju skupštinu i tako dalje. Softić ističe da je naša zemlja kroz svoju historiju bila izložena različitim pritiscima o njenoj podjeli, te da jedinstvom se može izboriti protiv onih koji dalje negiraju državnost Bosne i Hercegovine. Jedinstvom svih snaga, posebno jedinstvom, radom i naukom, učiti, stalno učiti i boriti se svim sredstvima da očuvamo Bosnu i Hercegovinu, ali se moramo svi. Znači, mi antifašisti ćemo iduće godine proklamovati i svoj jedan letak koji ćemo pozvati da svi se borimo, to možemo glasanje, izborima i tako dalje. Ali jedinstvom ako bosanske strage kojima je stalo do države budu jedinstvene, onda nemaju oni šanse da. Ja se slažem da onaj kaže, hoće da se izdvoji ova, ali kako se tri naroda dogovori. Pa evo recimo mi muslimani, evo kažemo nećemo. Nećemo, ne damo podjelu. Onda moraš poštovati. A ne moraš znači govoriti kako se dogovore, ali mi ćemo sad da izdvojimo Bosnu i Hercegovinu da je podijelimo. Neće se podijeliti Bosna i Hercegovina. Svim građanima Bosne i Hercegovine i Kalesije čestitam 25. novembar. Dan državnosti države Bosne i Hercegovine. Udruženje antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Kalesija će u četvrtak cvijeće položiti na spomen ploču poginulim borcima NOR-a. Savez antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Tuzlanskog kantona povodom Dana državnosti 25. novembra centralnu svečanost održat će u Banovićima.